tokom mjeseca Ramazana iskorištavali smo svaku priliku, koristili smo svaku priliku. Između ezana i kameta. U drugim vremenima, kada je džuma namaz, na veče na seđdi, u tokom mjeseca, tokom klanja noćnog namaza, na teravi, posle teravi, često smo dizali Allahu ruke i na seđdi doveli Allahu Dželešanu za sve ono što nam treba. I toliko smo vazova čuli tokom mjeseca Ramazana, gdje su nam daje i alim i efendije govorili, iskorištavajte vrijeme za dovu. Dovite Allahu za sve ono što vam treba od dunjalučki i ahiretski potreba. Sve, sve što ti na um padne. Nemoj se stiditi. I mi smo to olako upražnjavali. Došao Bajram, niko ne diže ruke Allahu. Niko ne dovi. Pa zna čovjek da pregrdi veliko iskušenje. A da se ne sjeti da treba da kaže, pa čekaj, je li me Allah iskušao? Pa ko me iskušao? Allah. Pa treba njemu i da se obrati. Da mi je lakše. Pa digni ruke. Ne moraš dizati ruke ovako sad, ko u mjesecu Ramazanu, bez potrebe. Hajde ovako. Znači, da ti ovo bude zadaća. Da od ovoga sad trenutka pa do sljedećeg Ramazana dižeš Allahu Dželešanuhu ruke kad god ti šta treba. Samo tad. Ne moraš ko u Ramazanu, između Ramazana i kameta, pa ne treba ništa nešto posebno, ali evo, da iskoristim vrijeme. Ne moraš to. Kad god ti šta treba, digi ruke. Samo tad. Znači, danas ti fali još 100 eura da nešto završiš. Digi ruke. 3 minute, 3 minute. Spomeni nekoliko Allahovi Dželešanu imena sa kojima se dovi kada si u potrebi, sa kojima se dovi kad nešto želiš da mu se umiliš, da traješ nešto od njega. Donosi salavat na Allahov poslanika ali i reci gospodaru, imperativom, od Allaha se imperativom traži, zato što kaže islamski učenjaci, zato što Allahu ne može niko ništa narediti. Pa ti kažeš gospodaru daj mi, to je imperativ. Daj mi ako hoćeš. Ne, daj mi, jer kaže, nezamislivo je da rob naređuje gospodaru. Ali Allah voli da se priziva imperativ. Samo tad, kada se upotrebe. Nešto te zaboli, desna ruka te malo žiga, gospodaru, otkloni od mene u bol. Samo tada dovi, kada se upotrebe. I u svojoj dovi nemoj zaboraviti svoje ahiretske potrebe, brate. Nemoj da ti ahiret bude zadnja karika. Znači, sjećaj se svakodnevno da treba da se vratiš Allahu Dželešanu i da u svakom danu kojem osvaneš, možda je to taj dan u kojem se... Jer to je tako. Znači, bit će jedan dan, brate moji, kad ćemo i ja i ti osvanuti u njemu, a nećemo omrknuti u njemu. Ili će biti doći dan ili noć u kojoj ćeš omrknuti, a osvanuti nećeš. To je 100%, to nema. Pa pripremaj se taj dan sa jednom dovom, Allahu moj, uvedi me u džennet, spasi me vatre. Allahu moj, olakšaj mi za svršetak znači s ovoga svijeta. Allahu me ahsen hatimati. Daj mi da zadnje riječi budu la ilaha illallah. 2-3 minute i ajmo dalje.